Pozdrav svima, moje ime je Marcello, na ovom kanalu poznatiji kao Ilija. U ovoj videokolumni ću da nastavim da čitam Toru, to je Bibliju, savremeni prevod koji Miroljub Petrović čita. U deskripciji ovog videa ćete imati Bibliju, savremeni prevod na latinici i ćirilici besplatno. Tako da ako hoćete možete da skinete, a ja da ne dužim, hajde da nastavim. Čim je Avram ušao u Egipat, Egipćani su vidjeli da mu je žena vrlo lepa, vidjeli su je i faraonovi knezovi, pa su počeli da je hvale pred faraonom, tako da su je odveli u njegov dvor, u faraonov dvor. Zbog nje je faraon bio dobar prema Avramu, pa je Avram stekao ovaca, goveda i magaraca, slugu i sluškinja, magarica i kamila. Tada je Gospod zbog Sare, Avramove žene, pustio na faraona i njegov dom velika zla. Zato je faraon pozvao Avrama i rekao mu: šta si mi to učinio? Zašto mi nisi rekao da ti je žena? Avram je i Sara su otišli u Egipat jer je bila glad. Su otišli u Egipat i Avram je rekao svojoj ženi da kaže da je njegova sestra, da Avram ne bi izgubio svoju dušu. Ali ne treba da se bojimo ljudi ako je Jahve s nama. Tako moramo izgraditi jako dobar karakter da bismo prizvali Gospoda, to jest Jahvea. Treba se samo bojati od Jahvea da ne bi zgrešili, da ne bi odstupili od njegovih zakona i uredba. Zašto mi nisi rekao da ti je žena? Zašto si rekao ona mi je sestra? Tako da sam nameravao da je uzmem za ženu, a sada evo ti tvoje žene uzmi je i idi. Faraon je izdao zapovest svojim ljudima da isprate njega i njegovu ženu i sve što je imao. Tako je Avram otišao iz Egipta prema Negevu, on njegova žena sa svim što je imao, a s njim i Lot. Avram je imao mnogo stoke, srebra i zlata i logorovao je od jednog do drugog mesta. Logor znači da se nastanio privremeno na neko mjesto između Negeva i Vetilja, dok nije došao do mjesta na kom je najprije bio njegov šator, između Vetilja i Gaja, do mjesta gdje je bio oltar koji je ranije podigao. Tamo je Avram prizvao Gospodinje ime. Lot koji je išao s Avramom također imao ovaca, goveda i šatora. Zato zemlja nije bila dovoljno velika da bi živjeli zajedno, jer su imali mnogo dobara i nisu mogli da žive zajedno. Zato je između Avramovih pastira i Lotovih pastira izbila svađa. U to vrijeme su u toj zemlji živjeli Hananci i Ferezeji. Avram je rekao Lotu: molim te, nemoj da više bude svađa između mene i tebe, između mojih pastira i tvojih pastira, jer smo braća. Poslije ćemo čitati da su Hananci bili najgori narod, to jest najveće gadosti su radili koje možete da zamislite. Zar nije cijela zemlja pred tobom? Molim te, odvoji se od mene ako ćeš
ti levo, ja ću desno, ako ćeš ti desno, ja ću levo. Lot je podigao oči i vidio da je cijela Jordanska dolina dobro navođen kraj kao Gospodnji vrt, kao egipatska zemlja, sve do Sigora, pre nego što je Gospod uništio Sodom i Gomor. Lot je izabrao cijelu Jordansku dolinu i premestio svoj logor na istok. Tamo su se odvojili jedan od drugoga. Avram je živeo u Hananskoj zemlji, a Lot je živeo blizu gradova u Jordanskoj dolini. Na kraju je razapeo šatore u blizini Sodoma. Ljudi Sodoma bili su zli, mnogo su grešili Gospodu. Čitat ćemo da će Sodom biti razoren i okolni narodi, jer su jako velike gadosti radili. Kada se Lot odvojio od Avrama, Gospod je rekao Avram, molim te, podigni oči i s mesta na kome stojiš, pogledaj na sever i jug, na istok i zapad, jer svu ovu zemlju koju vidiš daću tebi i tvom potomstvu do veka. I učinit ću da tvog potomstva bude kao praha na zemlji, i ako bi neko mogao izbrojati prah na zemlji, onda bi se i tvoje potomstvo moglo izbrojati. Ustani, prođi kroz ovu zemlju uzduž i popreko, jer ću je tebi dati. Tako je Avram i dalje živeo pod šatorima. Kasnije je došao do velikog drveća u Mamriji, koje je kod Hevrona, i tamo se naselio. Tu je podigao oltar Gospodu u vreme kad je Amarfal bio car Senara, Arioh car Elasara, Hodologomor car Elama i Targlal car Goima. Dogodilo se da su oni zaratili s Valom, carem Sodoma, i s Varsom carem Gomora, Senarom carem Adme i Simovorom carem Sevojima i carem Vele, to je Sigora. Svi su se oni udružili i došli u dolinu Sidim, gde je slano more. Oni su 12 godina služili Hodologomoru, ali su se 13. godine pobunili. Inače, Val, to je jedan paganski bog, to je drugo ime za Sotonu. Njim su služili drugi narodi, Filisteji, Hananci i tako dalje. 14. godine Hodologomor i carevi koji su bili s njim došli su i porazili Heraime u Astarot Karaimu, zauzeje u Hamu i Emeje u Save Kirijataimu i Horeje u njihovoj gori Sir, sve do El Farana pored pustinje. Zatim su se okrenuli i došli u El Mispat, to je Kadis, i pokorili su zemlju Amaličana i Amoreje koji su živeli u Asason Tamaru.
Tada je u pohod krenuo car Sodoma, car Gomora, car Adme, car Sevoima, car i car Vele, to je Sigora, i u dolini Sidim svrstali su se u bojne redove protiv Hodologomora, cara Elama, Targala, cara Goima, Amarfala, cara Senara i Arioha, cara Elasara. Znači nije Lazara nego Elasara, 4 cara protiv 5 careva. Tu ću da stanem, a u sljedećoj video kolumni ću da nastavim. Ja vam predlažem da i vi čitate Toru, to je Bibliju, savremeni prevod, ako hoćete. Kao što sam rekao, u deskripciji ovog videa ćete imati link Biblije, ćirilicu i latinicu. Pozdrav, do sljedećeg video kolumne.